dan, poštovani gledalci, u vestima Marša, našoj prvoj informativnoj emisiji za utorak 23. jun. Ja sam Aleksandar Maksimović, a ovo su najvažnije teme dana ukratko. Delegacije Beograda i Prištine razgovaraju u Briselu uz posredovanje visoke predstavnice Evropske unije Federike Mogherini. Puštanje Orića uslov za održavanje komemoracije u Srebrenici. Prvo otpuštanje u državnoj upravi već do septembra najavljuje ministarka Kori Udovički. FBI razmišlja o otvaranju regionalne kancelarije u Beogradu. Libija upozorila evropske zemlje da brodovi koji uđu u libijske teritorijalne vode bez odobrenja mogu biti meta vazdušnog napada. Gradska direkcija putem donacije valjevskog preduzeća Metal Prom obezbedila metalne konstrukcije za sanaciju 2 mosta. U Srbiji sutra umereno do potpuno oblačno i osetno svežije sa kišom, pljuskovima i grmljavinama. Ovo su vesti Marša. U Briselu je počeo zajednički sastanak visoke predstavnice Evropske unije Federike Mogherini sa premijerom Srbije Aleksandrom Vučićem i kosovskim premijerom Isom Mustafom. Prethodno su sa Mogherinijevom odvojno razgovarali Vučić i Mustafa. Pregovori Beograda i Prištine u Briselu traju više od 4 sata, atmosfera je veoma napeta, a očekuje se da dijalog potraje još nekoliko sati. Kako javlja reporter B92 iz Brisela, dogovoren je samo memorandum o razumevanju o osiguranju vozila, dok su po pitanju zajednice srpskih opština stavovi Beograda i Prištine i dalje veoma udaljeni. Na dnevnom redu zajedničkog sastanka posjećamo su 4 teme zajednice srpskih opština, telekomunikacije, energetika i park Mira u Mitrovici, a svi i političari i mediji procenjuju da je ova runda od izuzetnog značaja. Premijer Vučić je tokom susreta sa Federikom Mogherini istakao da je za vladu Srbije važan suštinski dogovor o zajednici srpskih opština kao i telekomunikacija, energetici i parku mira, ali da Srbija neće dozvoliti ponižavanje sopstvenog naroda i bilo kakvo urušavanje državnih interesa. Vladina kancelarija za saradnju s medijima saopštila je ranije da se očekuje da ta pitanja budu rešena u skladu sa briselskim sporazumom i usvojenim implementacionim planom. Vučić i Mogherini su također izrazili zajedničku brigu za regionalnu stabilnost na Zapadnom Balkanu. Maja Kocijančić, portparolka visoke predstavnice Evropske unije, rekla je danas novinarima da je napredak u primjeni briselskog sporazuma od ključne važnosti za nastavak evropskih integracija. Veoma je važno da se što je dogovoreno u dijalogu implementira, jer je to ipak sastanak na najvišem nivou, rekla je Kocijančić tokom današnje runde dijaloga o normalizaciji odnosa Beograda i Prištine. Reč je, kazala je, o ključnom pitanju ne samo za proces normalizacije, nego i za dalji napredak Beograda i Prištine na evropskom putu. Prelazimo i na ostale teme dana. Ako bivši komandant muslimana Srebrenice Naser Orić ne bude pušten iz pritvora u Švajcarskoj do 30. juna, komemoracija u Srebrenici će biti odložena. To su potvrdili predsjednica Udruženja majki Srebrenice Hatidža Mehmedović i organizacioni odbor za obeležavanje tog događaja. Odbor je objavio sarajevski portal kliks.ba, od bosansko-hercegovačkih vlasti tražio da hitno stupe u kontakt sa vlastima u Švajcarskoj sa zahtevom da Orić umjesto Srbije bude izručen Bosni i Hercegovini. Mehmedovićeva je za sarajevski portal rekla da Orić nije zločinac, nego je samo goloruk štitio svoj narod, te da je on danas kriv samo što je preživeo. Dodala je i da Oriću treba da sude organi Bosni i Hercegovine ukoliko za tim postoji potreba, a ne sudovi Srbije. Konačnu odluku o odlaganju obeležavanja godišnjice zločina u Srebrenici 11. jula, organizacioni odbor će saopštiti 30. juna. Orić je uhapšen 10. juna u Švajcarskoj po srpskoj poternici, a pravosuđe Srbije zatražilo je u nedelju njegovo izručenje kako bi mu se za počinjene ratne zločine sudilo u Beogradu. A grupa od 400 srpskih studenata apelovala je na predsjednika i premijera Srbije Tomislava Nikolića i Aleksandra Vučića da ne idu u Potočare 11. jula. Oni od predsjednika i premijera traže i da od Rusije zatraže da stavi veto na britansku rezoluciju o Srebrenici u Savetu bezbednosti UN. U otvorenom pismu koje su inicirale grupe studenata tri Beogradska fakulteta, Fakulteta političkih nauka, Bogoslovskog i Pravnog, navodi se da bi njihov odlazak u Potočare imao dalekosežne posljedice po srpski narod. Studenti veruju da bi na taj način bio implicitno priznat navodni genocid, svrstane srpske žrtve Srebrenice na niži rang vrednosti i dato opravdanje britanskoj rezoluciji u Savetu bezbednosti i proglašavanje srpskog naroda genocidnim. Uvereni su i da bi odlazak premijera
premijera i predsjednika Srbije u Potočare, bilo i učestvovanje u direktnom udaru na Republiku Srbiju sa krajnjim ciljem da se ukine kao tvorevina nastala na navodnom genocidu. Studenti i potpisnici otvorenog pisma naglašavaju da je neljudski negirani zločin, ali i da niko pošten i istinoljubiv ne može da prihvati i kaže da je to bio genocid. Podršci studentima pridružio se i Beogradski forum za svet ravnopravnih, čiji je predsjednik nekadašnji ministar spoljnih poslova Savezne Republike Jugoslavije Živadin Jovanović. Ministarka državne uprave i lokalne samouprave Kori Udovički izjavila je da bi prvo otpuštanje u državnoj upravi trebalo da krenu već od septembra. Udovički je istakla da bi do kraja godine trebalo da bude otpušteno 9.000 zaposlenih koji su višak u državnoj upravi. Otpuštanje viškova u državnoj upravi će, kako istakla, uticati i na ocenu MMF-a koji je prihvatio prvu reviziju aranžmana sa Srbijom. Udovički je na obeležavanju 10 godina časopisa Kvartalni monitor izjavila da se broj zaposlenih u državnoj upravi konstantno smanjuje zahvaljujući prirodnom odlivu, te da će, da ako se uporedi period decembar prošle godine sa decembrom ove godine, razlika u broju zaposlenih u državnoj upravi biti 20.000 ljudi manje. Udovički je rekla da je zakon o načinu određivanja maksimalnog broja zaposlenih u posljednjim krugovima konsultacija i da bi vlada trebalo da utvrdi predlog ovog zakona do kraja mjeseca ili koji dan ćemo da probijemo. Onog trenutka kada taj zakon bude usvojen, sledi sprovođenje. Maksimumi će biti određeni odmah posle i to na nivou korisnika javnih sredstava. Dalje mora svaki korisnik javnih sredstava da se prilagođava, rekla je Udovički novinarima. Upitana da li to znači da bi već od septembra mogla da krenu otpuštanja, ministarka izjavila da bi trebalo da neka bar krenu do tada i da sve zavisi od toga koliko su korisnici spremni do septembra. Direktor Američkog federalnog istražnog biroa James Comey i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović razgovarali su danas o najvažnijim bezbednosnim pitanjima, uključujući i borbu protiv terorizma i visokotehnološkog kriminala i saradnje između MUP-a i FBI-a. Stefanović je posle sastanka izjavio da Srbija hoće da pokaže da je ozbiljan i pouzdan partner u borbi protiv terorizma i da od prve istorijske posete direktora FBI-a Srbije očekuje da će kroz razmenu iskustava doprineti uspešnijoj borbi protiv svih vidova kriminala. Stefanović je istakao da je terorizam opasnost sa kojom se suočavamo svakog dana na različite načine i potpuno nove načine u odnosu na prethodne godine. Želimo da naši ljudi budu obučeni i spremni da se suoče sa ovim izazovima i da pokažu da smo partneri koji mogu da doprinesu u globalnoj borbi protiv terorizma, rekao je Stefanović. On je naglasio da je FBI strateški partner MUP-a već više godina i da je jedna od tema razgovora bila i obuka naših ljudi u Akademiji FBI u Atlantiku. Prema njegovim rečima razgovaralo se i o dolasku američkih stručnjaka u Srbiju koji bi pomogli u obuci kao i o otvaranju regionalne FBI kancelarije u Beogradu. Zamolio sam direktora da razmisli o otvaranju stalne kancelarije u Beogradu i mislim da će to biti dobar korak u ostvarivanju bolje i konkretnije saradnje između MUP-a i FBI, rekao je Stefanović. Prema njegovim rečima, otvaranje te kancelarije doprinalo bi još efikasnijoj borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije, ali i svih vidova sofisticiranog kriminala, kom je izrazio zadovoljstvo saradnjom sa MUP-om i drugim partnerima u Srbiji. Na Beogradskom sajmu od danas do 26. juna održava se 7. Međunarodni sajam naoružanja i vojne opreme Partner 2015. Pokrovitelji su Ministarstvo odbrane i Jugoimport SDPR. Ministar odbrane Bratislav Gašić, otvarajući sajam naoružanja i vojne opreme, poručio je da je srpska odbrambena industrija, pored tradicije duge više od 160 godina, bila i bit će važan generator tehnološkog razvoja naše zemlje. Donošenje novog zakona o proizvodnji naoružanja i vojne opreme uredit će ovu oblast u skladu sa najboljom praksom evropskih zemalja, poručio je Gašić. On je naglasio da je Srbija potpuno otvorena za sve forme saradnje u toj oblasti, od školovanja i razvoja istraživača preko zajedničkih razvojnih projekata do zajedničkih nastupa na tržištima trećih zemalja. Kroz individualni akcioni plan partnerstva nastavili smo saradnju sa NATO u oblasti naoružanja, imamo značajan napredak u implementaciji komunikacionog sistema, naoružanja i vojne opreme, koju danas koristi preko 60 zemalja sveta, čime smo stvorili uslove da proizvodi odbrambene industrije sa oznakom RS budu vidljivi širem krugu korisnika, rekao je Gašić. Prema njegovim rečima, Vlada Republike Srbije će u narednom periodu pružiti konkretnu podršku u cilju razvoja konkurentnosti odbrambene industrije i obezbeđenja novih tržišta, a tu se pre svega misli na pripremljeni investicioni program za modernizaciju i proširenje proizvodnih kapaciteta.
Generalni direktor Jugoimporta SDPR Jugoslav Petković istakao je da njegova kompanija, koja ima tradiciju dugu 65 godina, u poslednje dve godine sledi viziju premijera Vučića i politiku vlade, te da su izvršili transformaciju kompanije od trgovca naoružanja i vojne opreme do najvećeg proizvođača vojne opreme u ovom delu Evrope. Sedmi međunarodni sajam naoružanja i vojne opreme Partner 2015. trajeće do 26. juna, ima 116 izlagača, 92 iz Srbije i 24 iz inostranstva i održava se u halama 1 i 4 i na otvorenom prostoru. Posetioci će imati priliku da vide sisteme naoružanja vatrene podrške, odnosno minobacače, bacače granata, vučna i samohodna oruđa, klasične i raketne artiljerije, topove srednjeg kalibra, sredstva za protivoklopnu borbu i neposrednu pešadiju, vatrenu podršku i mnoga druga sredstva odbrane. Predsednik Republike Srpske Milorad Dodik najavio je da će naredne sedmice pozvati na konsultacije sve odgovorne nosioce vlasti u Republici Srpskoj i predstavnike Srba u bosansko-hercegovačkim institucijama o rezoluciji o Srebrenici, za koju je ponovio da je neprihvatljiva i ne doprinosi pomirenju u BiH. Dodik je na konferenciji za novinare u Banja Luci rekao da će obaviti konsultacije i sa političkim strankama, jer, kako je rekao, predložena rezolucija Velike Britanije, u kojoj se osuđuje svako poricanje genocida u Srebrenici, ne donosi ništa dobro Bosni i Hercegovini. Entitetski predsednik očekuje da se sa predstavnicima Srba u vlasti Bosne i Hercegovine postigne dogovor da bi se o neprihvatljivosti te rezolucije obavestio i generalni sekretar Ujedinjenih nacija. Dodik je potvrdio da će 26. juna biti održana zajednička sednica vlada Republike Srpske i Srbije, na kojoj će između ostalog biti reči i o toj temi, prenala FEMA. Predsednik Srpske misli da su Britanci već posredstvom bivšeg visokog predstavnika Pedija Ešdauna, koji je, kaže, devastirao Dejtonski sporazum, destabilizovali Bosnu i Hercegovinu. Također, Dodik je najavio da će se pripremiti i rasprava u Narodnoj skupštini Republike Srpske o većoj odgovornosti srpskih predstavnika u Savetu ministara Bosne i Hercegovine, dok za reformsku agendu tvrdi da je određene stvari zloupotrebljavala. Ta agenda je napisana daleko od Bosne i Hercegovine, kaže entitetski predsednik, i dodaje da u Bosni i Hercegovini treba da se donese agenda koje njoj odgovaraju. Vesti iz sveta. Libijska međunarodno priznata vlada upozorila je danas evropske zemlje da bilo koji brod koji uđe u libijske teritorijalne vode bez prethodnog odobrenja mogao bi da bude meta vazdušnog napada. Bilo koje plovilo nađeno u libijskim teritorijalnim vodama bez prethodnog dogovora ili odobrenja biće meta avijacije, rekao je kasno sinoć komandant libijskih vazduhoplovnih snaga Sakr al-Džarushi u izjavi za agenciju Reuters. Upozorenje Libije usledilo je dan kasnije pošto su ministri inostranih poslova država članica Evropske unije odlučili u Luksemburgu da pokrenu opsežnu pomorsku operaciju usmerenu protiv švercera migranata i talasa izbjeglica koji su sa severa Afrike i Bliskog istoka preko Mediterana pohrlili u Evropu. Reuters navodi da je obezbeđivanje saglasnosti Libije, gde su dve rivalske vlade i njihove oružane snage u haotičnoj borbi za kontrolu i vlast, glavna briga evropskih zemalja koje pokušavaju da zaustave se veći priliv imigranata sa libijske obale. Visoka predstavnica Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost Federica Mogherini, koja je juče predsedavala luksemburškim sastankom, rekla je da će brodovi Evropske unije, osim spasavanja izbjeglica, dejstvovati protiv krijumčara ljudi koji organizuju prevoze migranata u Evropu. Dželat Islamske države Mohamed Mvazi, koga su mediji prozvali džihadista John, pobegao je iz Sirije u Libiju pošto su mediji otkrili njegov identitet, javila je danas Russia Today, pozivajući se na američke obaveštene izvore. Jedan američki obaveštajac tvrdi da je presreo komunikaciju koja ukazuje da je džihadista John, inače rođen u Britaniji i poreklom iz Londona, već nekoliko dana u Libiji. Mvazi se nije pojavio ni u jednom snimku Islamske države od januara, kada je prikazan kako odrubljuje glavu japanskom novinaru Kenyu Gotu. Pre toga je prikazan kako ubija američke novinare Jamesa Folija i Stevena Sotlofa, kao i britanske humanitarne radnike Davida Hinesa i Alana Henninga. A ti jezivi snimci su šokirali svet. Mislimo da je ovo taktički potez Islamske države da skloni Mvazija od očiju javnosti, rekao je američki obaveštajac koji je želeo da ostane anoniman listu Sunday Express.
A više od 450 osoba je umrlo zbog visokih temperatura koje su pogodile Karači, najveći grad u Pakistanu i druge oblasti u južnoj provinciji Sindh. Saopštili su danas zvaničnici. Prema rečima zdravstvenih zvaničnika, najviše ljudi umrlo u Karači, u gradu od 20 miliona stanovnika, gde je prethodnih dana temperatura dostizala i 45 stepeni Celzijusa, preneo je Reuters. U Karači je umrlo više od 200 osoba, većinom od posljedica toplotnog udara i dehidratacije. Meteorolozi predviđaju i dalje toplo vreme, a tek krajem nedelje se očekuje osveženje. Pored vrućine, građani Karačija imaju problema i sa čestim nestancima struje, zbog čega su u više naselja održani protesti. Gledate Vesti Marša za 23. juna. U nastavku saznajte više i o ovim temama. U nedelju će u Brankovini biti održan 53. dan maline. VIPOS upisuje 290 novih studenata. Sutra počinje prvi upisni rok. U Grandu predstavljen projekat unapređenje obuka u sektoru turizma. Svuda pođi, kući dođi. Restoran Kuća. Sportsko-rekreativni centar Petnica. 30 godina sa vama. Uživajte u čistoj termalnoj vodi i iskoristite jedan od brojnih sportskih sadržaja. Za najmlađe smo organizovali školu plivanja. Trideset godina vama na usluzi. DM Valjevo. Uvoz i prodaja izuzetno očuvanih i dobrih automobila sa Euro 3 i Euro 4 normom. Firma DM Valjevo. Kvalitetna vozila, profesionalizam i konkurentnost cena. Sinonim za uspeh u prodaji polovnih vozila. DM Valjevo. Na prodajnom mestu vas čeka iskusno osoblje koje će doprineti vašem pravom izboru. Prilikom kupovine vozila, moguća probna vožnja kako biste se uverili u kvalitet i ispravnost vozila. Prodajno mesto našeg autoplaca nalazi se u Valjevu, izlaz iz Valjeva, magistralni put Valjevo-Beograd, ulica Vladike Nikolaja, BB Popučke, kod NIS Jugopetrol benzinske pumpe. Pronađite automobil po svom ukusu. Autoplac DM Valjevo. Interno. Preko puta stanice Evropa Bus. Interno. Prepoznatljivo i jedinstveno. Valjevsko pivo. I bez bazena su naši mladi vaterpolisti među najboljima u Srbiji, a sada imamo pokriven bazen. Nema granice, postani vaterpolista. Prijavi se na 060-1313-939 i www.vkvalis.com. Vaterpolo klub Valis. Za žene sa stilom. Frizerski salon Trend. Karađorđeva 120. Restoran kod Laze Platani svakog dana za vas ima u ponudi kuvana jela, jela sa roštilja, jela po poručbini, teletina i jagnjetina iz pocača, kao i veliki izbor domaćih i stranih pića. Za vas organizujemo i sve vrste vaših svečanosti kapaciteta do 300 mesta. Telefoni 060 64 77 436 060 64 77 4 7 0.
014-35-22-991. Svuda pođi, kući dođi. Restoran Kuća. U nastavku gradske teme, zahvaljujući donaciji dve metalne konstrukcije mosta, gradska direkcija će u narednom periodu završiti izgradnju još dva mosta, i to na Gradcu i Obnici. Gradska direkcija putem donacije valjevskog preduzeća Metal Prom obezbedila je dve metalne konstrukcije za sanaciju dva mosta na Gradcu i kod Đedine Vodernice. Izuzetno dobar, lep gest firme Metal Prom iz Valjeva, koja je shodno svoje osnovne djelatnosti kojom se bavi, faktički izašla u susret gradu i direkciji i poklonila nam dve kompletne šasije koje mi koristimo za izgradnju dva mosta u Valjevu. Jedan je na reci Gradac, to je most na Krivoj Vrbi, a drugi je most na reci Obnici kod Đedine Brane. Kažem, izuzetno jedan lep gest s obzirom na činjenicu da na neke najave koje su bile posle poplava da će mnogi da izađu, da doniraju, ne znam šta, ne ovo, ono, da će da izađu sa nekim velikim donacijama. Svelo se na to da je to išlo sve prema državi, da je država to regulisala preko Kancelarije za obnovu, a da je sam grad, osim onog novčanog priloga koji je negdje u visini 7 miliona dinara ili 70.000 eura, sve ostalo je ostalo samo na priči. Ono konkretno je, znači, firma Metal Prom Valjevo je donirala dve metalne šasije koje su ugovorno donatorstvo poklonili, odnosno donirali direkciji, i mi ćemo te dve metalne konstrukcije ugraditi, rekao sam već u koje dve brane. Tržišna vrednost donacije je 800.000 dinara, a budući da mostovi imaju veliku nosivost i dovoljnu širinu, preko njih će moći da se obavlja i saobraćaj. Samo da kažem da su mostovi teški oko 5 tona, znači nosivost njihova je 50 tona, znači nije samo pešački most. Dimenzije su 15,5 metara sa 2,60, znači dovoljan da poveže dve ove strane ovih reka. Tako da će biti u funkciji, ja mislim, da je glavni razlog da stavimo te mostovi da spajaju ljude, jer su te dve strane potpuno odsečane. Tako će biti funkcionalni most, jedan i drugi. Prema najavama iz direkcije, svi mostovi koji su porušeni ili oštećeni u prošlogodišnjim poplavama bit će završeni ove godine. 16 mostova sanirano je prošle godine, a ove godine započeta rekonstrukcija još pet iz sopstvenih sredstava grada. Dva mosta u naselju Veselinović i most u Goloj glavi na reci Ub radit će se sredstvima iz Fonda solidarnosti Evropske unije, dok će jedan biti finansiran iz donacije Fondacije Dijaspora za Maticu. Grad Valjevo i turistička organizacija Brankovine u nedelju 28. juna na Vidovdan po 53. put organizuju manifestaciju Dan maline, koja će biti tradicionalno održana u Brankovini. Svečano otvaranje zakazano je za 10 časova. Manifestacija će okupiti proizvođače i prerađivače maline i drugog jagodičastog voća, distributere, proizvođače i kupce, predstavnike ugostiteljskih i turističkih objekata iz Valjeva, a sve u cilju promocije proizvodnje ove vrste voća, koje je jedan od najznačajnijih izvoznih proizvoda u Republici Srbiji, kao i promocija privrednih potencijala Valjeva. Tokom ove jednodnevne manifestacije planiran je niz pratećih sadržaja poput predstava za mališane, takmičenja u upravljanju lovačkog kotlića, nagrađivanje najboljih proizvođača, stručna predavanja kao i predstavljanje mera agrarne politike Republike Srbije uz prigodan kulturni i zabavni program. Svečano otvaranje manifestacije zakazano je za 10 časova, a proglašenje pobednika zakazano je za 12 časova i 30 minuta. Ove godine organizovaće se i prve seoske sportske igre. Inače, prošlogodišnji dan maline obeležio je slab odziv izlagača, a cena gajbice maline od 2,5 kg iznosila je 800 dinara. Za najboljeg robnog proizvođača malina prošle godine proglašen je Milorad Ranković. Prijavljivanjem kandidata sutra počinje prvi upisni rok za upis studenata na državne fakultete i visoke škole strukovnih studija. Visoka poslovna škola strukovnih studija u Valjevu na prvu godinu studija upisuje 290 studenata.
Prijavljivanje kandidata trajaće do 28. juna, a prijemni ispiti polagaće se od 29. do 30. jula. Prijavljivanje kandidata trajeće od 28. juna, a prijemni ispiti polagaće se od 29. juna do 3. jula, prema rasporedu za svaki fakultet pojedinačno. Do 5. jula biće objavljene preliminarne rang liste, a konačne do 10. jula. Upis na fakultete trajeće od 10. do 15. jula, a najviše indeksa biće podeljeno na Univerzitetu u Beogradu, a najmanje na Univerzitetu umetnosti također u Beogradu. Visoka poslovna škola strukovnih studija u Valjevu u školskoj 2015. i 2016. godini na prvu godinu akreditovanih osnovnih strukovnih studija upisuje 290 studenata, od kojih će školovanje njih 130 biti finansirano o trošku budžeta Republike Srbije, dok će 160 novih studenata biti samofinansirajuće. U novoj školskoj godini najviše studenata, njih 150-90 budžetskih, Valjevska državna visoka škola upisuje na studijski program poslovna ekonomija, dok će na studijski program poslovna informatika biti upisano 60 studenata, od kojih 40 budžetskih. VIPOS je akreditovao i studije na daljinu, pa će u školskoj 2015. i 2016. na taj način studirati novih 48 studenata na programu poslovna ekonomija, odnosno njih 32 na programu poslovna informatika. Predaje dokumenata u prvom konkursnom roku za VIPOS obavit će se u sredu, četvrtak i petak, 24., 25. i 26. juna, od 8 do 15 časova u prostorijama škole, dok će kandidati za upis u jedinu državnu visokoobrazovnu instituciju u regionu prijemni ispit polagati u četvrtak 2. jula prema rasporedu dobijenom prilikom predaje dokumenata. Školarina za samofinansirajuće studente u novoj školskoj godini iznosi 66.000 dinara uz mogućnost plaćanja na rate. U hotelu Grand danas je predstavljen projekat Unapređenje obuka u sektoru turizma koji sprovodi Udruženje hotelsko-ugostiteljske privrede Srbije HORES, a kroz koji prolazi 44 nezaposlena lica sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje filijale Valjevo. Danas je u hotelu Grand u Valjevu predstavljen projekat Unapređenje obuka u sektoru turizma, kroz koji u našem gradu prolazi 44 nezaposlena polaznika, od kojih 17 kuvara, 17 recepcionara i 10 konobara, barmena, a prema zahtevima i potrebama poslodavaca. Zainteresovani su dobili obuku za posao konobara, kuvara, poslastičara, recepcionera. Dakle, naša glavna specifičnost obuke konkretno je ka veštinama. Dakle, nema teorije, možda čas, dva, sve se odvija na veštinama, na praksi, gde za 15 radnih dana bar savladaju osnovi poznavanja određenog zanimanja koje bi trebalo sutra da obavljaju. Kako kvalitet usluga nije na zadovoljavajućem nivou, obaveza Udruženja hotelsko-ugostiteljske privrede Srbije je upravo da vrši treninge kako bi se kvalitet usluga poboljšao, tim pre što trendovi u ugostiteljstvu nameću konstantne novitete, kaže Genov. Program razvoja privatnog sektora u jugozapadnoj Srbiji koji finansira švajcarska vlada funkcioniše na 4 okruga – Moravički, Raški, Kolubarski i Zlatiborski. Poslodavci su tražili ljude koje bi zaposlili i žalili se da ne mogu da ih nađu, a opet s druge strane su imali veliki broj nezaposlenih ljudi u traženim profilima na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje. Evo su mi zapitali zbog čega ne postoji veza između poslodavaca i nezaposlenih i saznali da zapravo to ono što njima nedostaje jesu kompetencije o kojima je sada pričao i profesor Genov. Mi smo razgovarali sa preko 100 poslodavaca na ova 4 okruga i saznali koje su to veštine koje nedostaju nezaposlenim licima, isto tako i osobine koje su važne za rad u ovom poslu, najpre motivacija da se ovaj posao odrađuje na pravi način. Jasmina Andrić iz Nacionalne službe za zapošljavanje u Valjevu kaže da ova ustanova i pored svojih aktivnosti i mera zapošljavanja radi obuke za preduzetnike kao i mentoring program namenjen preduzetnicima u prvoj godini poslovanja, savjetujući poslodavce da svoje kadrove dokvalifikuju i šalju na razne kurseve. Dražan Jakopović, šef kuhinje hotela Grand na Kopaoniku, kaže da je grupa kuvara koja je trenutno na obuci veoma uspešna. Inače, program unapređenja obuka u sektoru turizma je do sada prošlo 294 nezaposlena lica na Zlatiboru, u Čačku, Kraljevu i na Kopaoniku, od kojih se 205 zaposlilo u preko 40 objekata zahvaljujući kompetencijama koje su na obuci stekli. Obuku sprovodi Udruženje hotelsko-ugostiteljske privrede Srbije HORES uz podršku Regionalne razvojne agencije Zlatibor iz Užica kroz program razvoja privatnog sektora u jugozapadnoj Srbiji koji finansira švajcarska vlada preko Švajcarske agencije za razvoj i saradnju.
Srpske rukometašice ipak će učestvovati na svjetskom prvenstvu u Danskoj. Košarkašice Srbije u borbi za polufinale igraju protiv Turske. Mladoj fudbalskoj reprezentaciji Srbije potrebna pobjeda u duelu sa Danskom, a danas počinje i Svjetska liga za vaterpoliste. Ženska rukometna reprezentacija Srbije dobila je specijalnu pozivnicu za učešće na svjetskom prvenstvu u Danskoj. Međunarodna rukometna federacija dodelila je rukometnom savezu takozvani wild card, iako je nacionalni tim poražen u baražu od selekcije Rumunije. Ovakve pozivnice se ne dobijaju na poklon, ovo je posljedica rezultata koje je ostvarila ženska rukometna reprezentacija osvajanjem srebrne medalje na svjetskom prvenstvu koje je održano u Srbiji, kao i činjenice da se naš savez nalazi na 5. mjestu na zvaničnoj rang listi, navodi se u saopštenju Rukometnog saveza Srbije. Svjetsko prvenstvo u Danskoj održat će se od 5. do 20. septembra. Selektor ženske košarkaške reprezentacije Srbije Marina Maljković rekla je da njen tim ima veliki motiv da se revanšira Turskoj za poraze u prethodnim takmičenjima. Igramo toliko veliku utakmicu sa njima, a nema većeg motiva od toga da su nas pobedili 2013. u borbi za bronzu na prvenstvu Evropi i 2014. u četvrtfinalu na svjetskom prvenstvu, rekla je Maljković, posle poraza od Litvanije. Četvrtfinalni meč između Srbije i Turske igra se u sredu od 18 sati u Budimpešti. Mlada fudbalska reprezentacija Srbije u posljednjem kolu grupne faze na evropskom prvenstvu u Češkoj igraće protiv Danske. Samo pobjeda uz optimalan rezultat sa utakmice Nemačka-Češka garantuje Erlićima prolazak u polufinale i plasman na olimpijske igre. Selektor Mladen Dodić rekao je da je optimista i da veruje u igrače. Pokazali su da mogu da budu pravi kad je najteže. Verujem da će tako biti i ovog puta. Meč između Srbije i Danske počinje u 20:45. Muška vaterpolo reprezentacija Srbije sastala se danas sa selekcijom Sjedinjenih Američkih Država na startu završnog turnira Svjetske lige u Bergamu. Naši vaterpolisti su u grupi B zajedno sa selekcijama Sjedinjenih Američkih Država, Italije i Austrije. U grupi A takmiče se Hrvatska, Mađarska, Brazil i Kina. Danas je u našim krajevima bilo sunčano i toplo vreme, a najviša dnevna temperatura se kretala u intervalu od 25 do 31 stepen Celzijusa. Međutim, uveče na severozapadu, tokom noći u centralnim krajevima na oblačenje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Sutra i osetno svežije. U minutima koji slede pogledajmo i najavu vremenskih prilika za naredne dane. Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, u Srbiji se u sredu očekuje umereno do potpuno oblačno i osjetno svežije sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Pre podne i sredinom dana na jugu i istoku pretežno sunčano. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Minimalna temperatura od 10 do 16, maksimalna dnevna od 16 do 26 stepeni Celzijusovih. U toku večeri u severozapadnima, u toku noći i u centralnim i zapadnim predelima razvedravanje. Narednih dana promenljivo oblačno, toplije i uglavnom suvo sa dužim sunčanim intervalima, tek ponegde sa slabom kišom. U nedelju novo prolazno na oblačenje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Od ponedeljka stabilizacija vremena i osetniji porast temperature. Utorak 23. jun, još jednom ukratko za kraj vesti. Delegacije Beograda i Prištine razgovaraju u Briselu uz posredovanje visoke predstavnice Evropske unije Federike Mogherini. Puštanje Orića uslov za održavanje komemoracije u Srebrenici. Prvo otpuštanje u državnoj upravi već do septembra najavljuje ministarka Kori Udovički.
Libija upozorila evropske zemlje da brodovi koji uđu u libijske teritorijalne vode bez odobrenja mogu biti meta vazdušnih napada. Gradska direkcija putem donacije valjevskog preduzeća Metalprom obezbedila metalne konstrukcije za sanaciju dva mosta. U nedelju će u Brankovini biti održan 53. dan maline. Srpske rukometašice ipak će učestvovati na svjetskom prvenstvu u Danskoj. U Srbiji sutra, umereno do potpuno oblačno i ostatno svežije, sa kišom, pljuskovima i grmljavima. Poštovani gledaoci, u proteklih nešto više od 30 minuta ste saznali šta je novo u zemlji, svetu i našem gradu. Moje ime je Aleksandar Maksimović i u ime informativne redakcije Televizije Marš želim vam prijatno veče.